Muška juniorska reprezentacija Srbije u odbojci trenutno se u Bečeju priprema za predstojeće evropsko prvenstvo, koje će biti održano od 26. avgusta do 7. septembra u Vrnjačkoj Banji. Mlade nade srpske odbojke vredno treniraju u sportskom centru, a u sklopu njihovih priprema organizovano je i testiranje njihovih sposobnosti i fizičke spreme, koje je sproveo stručni tim Pokrajinskog zavoda za sport i medicinu sporta. Mi smo na pripremi za evropsko prvenstvo, da nas čeka jedna teška grupa, u Vrnjačkoj Banji domaćini smo, tako da sigurno očekivanja velika, a gospodinu direktoru Župiću bih se zahvalio, njegovoj ekipi koji je inače naš lekar reprezentacije, jedan vrsni stručnjak i s kojim sarađujem već puno godina, tako da ova testiranja su onam pokazatelj nekih sposobnosti mojih momaka da vidimo gde smo, šta smo, na čemu treba raditi i ja preferiram ovo testiranje već duži niz godina, tako da to mi je jedna od osnovnih stvari da znamo, da imamo egzaktne podatke na kom su nivou momci, na čemu treba raditi i kako da kažem, svi mi imamo neke subjektivne osjećaje i mislimo jedno ili drugo, međutim ovo su egzaktni podaci da tačno znamo ko koliko skače, ko je koliko brz, ko je koliko gibak, elastičan i za odbojku su to neke stvari koje su bitne kao i za svaki sport, ali nama je ta skočnost izuzetno bitna, tako da pogotovo za ove mlade momke koji da li će sutra biti kandidati za seniorsku reprezentaciju, da li će igrati u seniorskim klubovima, u Vojvodini, Zvezdi, Partizanu i ostalim Metropoli, tako da dobit ćemo egzaktne podatke i hvala Pokrajinskom zavodu još jednom za su izašli u susret i još jednom omogućili jedan presek stanja koji je jako, jako bitan. Stručni tim Pokrajinskog zavoda je došao ovde da uradi najsavremenija testiranja, da damo svoj maksimum da bi naši omladinci, odnosno juniori, bili pripremljeni za takmičenje koje im sredi. Znači, sada je taj period kada oni rade trenažne procese, kondicione i mi smo sada došli da vidimo kako je njima trenutno stanje i kako se oni danas osjećaju. Ulaze u trenažni proces, radit ćemo retest da vidimo znači koliko su napredovali da bi mogli na Balkanijadi i Evropskom prvenstvu da postignu onaj rezultat koji se, da kažem, očekuje od naših reprezentativaca Srbije u odbojci, a to je medalja. Predsednik opštine Bečej Vuk Radojević i član opštinskog veća David Tufekđić posetili su odbojkaše tokom testiranja i poželeli im puno uspeha i sreće na predstojećim takmičenjima. U tom smislu je bitno da Bečej pozicioniramo na mapi sportskog turizma kao destinaciju koja ima adekvatne uslove i za pripreme vidimo reprezentativnih selekcija. Dakle, sa svim onim što smo uložili u sportski centar u prethodnim godinama, dakle od kompletne rekonstrukcije krova do kompletne zamene unutrašnje rasvete, zatim rekonstrukcije sanitarnih čvorova, dela slačionica, sada sa novom klimatizacijom, zaista možemo da ponudimo adekvatne uslove za pripreme i sportskih klubova, ali vidimo i reprezentativnih selekcija. Ono što do kraja godine očekujemo da uradimo jeste kompletna rekonstrukcija parketa. Time ćemo zaokružiti u potpunosti naša ulaganja u sportsku halu i siguran sam da će zasijati jednim novim sjajem. Podsjetimo, stručni tim Pokrajinskog zavoda je najpre izvršio testiranje fudbalera Bečeja kako bi rukovodstvo kluba i trener stekli uvid u spremnost, odnosno kondiciono stanje igrača pred takmičarsku sezonu u Srpskoj ligi Vojvodina. Ono što posebno želim da istaknem i da se zahvalim Pokrajinskom zavodu, što su, zahvaljujući našoj dobroj saradnji, iskazali razumevanje i danas izvršili iste ova testiranja i u fudbalskom klubu Bečej sa igračima koji brane boje našeg grada i zaista nam je bitno da oni budu u dobroj fizičkoj pripremljenosti, ali pre svega da budu zdravi. Dakle, ovde je dvostruki efekat, dakle, pre svega u kakvom su zdravstvenom stanju, ali isto tako u fizičkoj kondiciji. Zato posebna zahvalnost i drago mi je što su naši igrači imali tu priliku, kažem, doprineće i njihovom ličnom razvoju, ali i samom klubu.